Sa hidžretom započe snažan rast islama, hrlili su vjerni svjetlu sa svih strana, a kad 10 ljeta od hidžreta minu u vjeri istine Arabija sinu, islamske ljepote rastjeraše tminu, točak historije snažno se okrenu. Draga braćo, ovako naš pjesnik i autor mevludski Rešad Kadić kazuje o hidžre rezultatima. Ona je u istinu značila prekretnicu u poslanikovoj misiji, donijela je slobodu, sigurnost, prosperitet. Označila je početak novoga doba i utemeljila propise koji će umet ujediniti muslimane, ma gdje da žive jedne drugima prepoznatljivim učiniti. Hidžra je prije svega, to uglavnom svi znamo, početak računanja umetovog kalendara. Raznih prijedloga bijaše koji događaj odrediti za početak računanja vremena umeta pejgamberovog sallallahu alejhi ve sellem, kao što su poslanikovo rođenje, početak objave, ali Omer radijallahu anhu i ashabi bili su sigurni da boljeg i sa porukama dubljeg događaja od hidžre nema. Zašto? Zato što s hidžretom započe snažan rast islama i zato što hidžra omogućava muslimanima organiziran život. Omogućava džemat, zajednicu, državu. Džemat je, braćo, hidžre tekovina, jer on tek s hidžrom bijaše mogući. Gradi se prva džamija u Kubau, potom ona poslanikova sallallahu alejhi ve sellem u Medini i tako nas hidžra kad god dođe, a svake godine da nas opomene dolazi, između ostalog nas želi opomenuti i propitati koliko smo džematu privrženi i šta je nama džamija. Musliman ne živi bez džamije, jer ju poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čim je imao priliku gradi. Muslimani prije hidžre nisu slušali ezan. Prvi će, braćo, biti proučen upravo s te poslanikove džamije u Medini. Ezan je integrativni faktor. Ma gdje da živi musliman na zemlji, na Magribu ili Mašriku, sve jedno, ezanske riječi svi, bez obzira jezikom kojim govore, razumiju. Ezanske riječi su snom Omeru radijallahu anhu i još nekim ashabima od svjetova gospodara došle i došle su da nas pozivaju, da ne padnemo u san i da ne odemo u san zaborava. Svakoga dana ezan nas opominje da je namaz od sna bolji, esalatu hajru mine neum, i svaki dan nas spasu zove hajal el felah. I tako, hidžra nam dolazi da nam nametne pitanje, da nas obaveže da propitujemo sebe šta je ezan nama. Čujemo li ga i odazivamo li se tom na spas pozivu? Muslimani nisu klanjali džumu do hidžre, jer hidžra je omogućila džemat. Hidžra je donijela slobodu, donijela sigurnost, omogućila
muslimanima, ashabima radijallahu anhum organiziran život, omogućila ovakvo okupljanje, prva džuma je obavljena kad je poslanik Muhammed alejhi selam iz Mekke u Medinu stigao. Muslimani, trebalo bi tako da bude, da je to marljiv i radin narod. A tu marljivost i radinost crpe iz spoznaje da muslimani nemaju slobodan dan. Muslimani imaju samo džumanski sahat u kojem je zabranjeno za dunjalukom ići, uzvišeni poziva. Ja ejuhelezine amenu iza nudije li salati min jeumil džumuati fesav ila zikri lahi vezerul beja. O vjernici, kada se petkom na džumu pozovete fesav, požurite da Allaha spominjete. Ostavite dunjalučka dobra i trku za tim prolaznim, požurite. Džuma je izuzetan skup sljedbenika poslanikovih. Dolaze ovdje da sebe opomenu kako ne bi u grijeh i porok otišli, da se uvijek iznova poruka hidžre prisjećaju koliko je ovaj današnji džumanski i svakoga petka džumanski skup važan. Kazuje nam, braćo, činjenica da tri bez opravdana razloga propuštene džume izvode čovjeka iz okrilja milosti Božije. Hidžra je donijela muslimanima bratimljenje. Zbližili su se safove svoje, ne samo džamijske, već ma gdje da su u svim sferama življenja zbili i postali nezaobilazan, važan faktor na svjetskoj pozornici. Mi smo, braćo, u posljednjim danima 12. mjeseca Zulhidžeta, približavamo se novoj hidžretskoj godini, 1444. Obilježit ćemo je. Nipošto slaviti, jer mi nebrojeno puta to ponavljamo, naše značajne datume iz svijetle nam prošlosti ne slavimo, obilježavamo ih sa čvrstom namjerom, odlučni da poruke tog događaja, u ovom slučaju hidžre, obilježe naš život. I tako dolazi nam hidžra da nas pita šta je vama džemat i da nas pita šta je vama džamija. Mi znamo da nas uzvišena vjera uči da nam je džemat obaveza. Da nas Allah Dželešanuhu obavezuje da se čvrsto Allahovog užeta držimo nipošto, ni u čemu i nikad ne razjedinjujemo. U obredskome smislu znamo da nam je namaz obavljen ispred džamijskoga mihraba i za imamom 25, 27 puta vrijedniji. Eto, hidžre hoće nam reći, meni zahvaljujući slobodi koju ste hidžrom dobili, džemat ste utemeljili kao izuzetnu vrijednost. Nipošto se od džemata ne udaljavajte, niti bilo čime na njegovom slabljenju ne do Bog da radite, jer poslanik Muhammed alejhi selam je jasno rekao, ko se iz džemata izdvoji, u vatru se izdvojio. I hoće hidžra da nas pita, kako vi doživljavate džamiju? Je li vama džamija samo mjesto gdje dođete obreda radi? Gdje dođete radi 2, 6 ili u rijetkim slučajevima 16 rekata džumanskoga namaza? Ili je džamija mjesto u kojem se vi odgajate? Je li to mjesto u kojem vi učite kako biti musliman
ovdje na Dunjaluku i kojom stazom ići kako bi se na ahiretu spasili. Hidžra hoće da nas pita, znate li vi kako izgleda džamijski čovjek u društvu? Kako izgleda džamijski čovjek na radnome mjestu? Kako izgleda džamijski čovjek na funkciji u društvu? Neće nam ništa značiti naše okupljanje oko hidžrijskog događaja, oko Muharrema 1. 1444. ako poruke hidžre ne opomenu nas, ne utiču na nas, ne promijenu nas, kako to izgleda džamijski čovjek? Kad bi me neko pitao da to u kratkom, sasvim kratkom, kratkoj rečenici kažem, ja bih rekao džamijski čovjek je džamija u pokretu. Sve što znači džamija, na džamijskom čovjeku ćete vidjeti na ulici. Na džamijskom čovjeku ćete vidjeti na poslu. Na džamijskom čovjeku ćete vidjeti u stolici općinskog vijećnika, na mjestu općinskog načelnika. Džamijski čovjek je iskrenost. Džamijski čovjek je poštenje. Džamijski čovjek je dobrota. Džamijski čovjek je dobročinstvo. Džamijski čovjek je musliman. Dolazi nam hidžra da nas pita šta je vama ezan. Ne bješe toga ezana prije hidžre, braćo. Hidžra je donijela slobodu i omogućila ezan. Gdje nema slobode, je li moguć ezan? Je li moguć ezan gdje nema slobode? Ne. Ezan je simbol naše slobode, potvrda naše slobode. Ali taj ezan, to, braćo, nije samo umilni zvuk sa džamijskog ozvučenja. To nisu samo suhoparne riječi koje dođu do našega uha. Ezan mora prodrijeti u naše srce i svaki put kad ga čujemo razumjeti da nam postavlja dva pitanja. Ezan nam svaki dan 5 puta dva pitanja postavlja. Prvo pitanje glasi zašto da činim dobra djela, a drugo pitanje glasi kako da činim ta dobra djela. Iz svjedočenja la ilahe illallah proizilazi odgovor zašto. U ime Allaha dželešanuhu, kad god, braćo, budete činili neko djelo da vam se ljudi dive, razočarat ćete se. Kad god činite djelo Allaha dželešanuhu radi, nema razočarenja, a i divljenje ljudi neće izostati. Jer Bog uzvišeni je rekao i amelu feseyerellahu amelekum ve resuluhu vel mu'minun. Radite, iskreno radite, predano se žrtvujte. Allah, poslanik i vjernici, će se tom vašem dijelu diviti, vidjet će ga. A svjedočenje, ene Muhammeden Resulullah, da je Muhammed alejhi selam poslanik, odgovara nam na pitanje kako? Kako da činimo dobro dijelo? Po sunnetu, onako kako je činio poslanik, od obreda pa do svakog drugoga dobroga djela. Je li nam Allah dželešanuhu naredio da klanjamo? A kako da klanjamo? Salu kemare ejtumuni u sali. Klanjajte kao što ste mene vidjeli da klanjamo. Klanjamo u ime Boga i klanjamo kako je klanjao poslanik. Svako dobro djelo činimo u ime njega i činimo ga na ispravan način. A to proizilazi iz ezanskog svjedočenja ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resulu ešhedu enne Muhammeden resulullah. I k tomu još vidite čuda, taj nam ezan ne da da zaspimo i ne da nam da padnemo u san zaborava. Pa svako jutro nam ezan, ali to je pitanje, dopire li to do naših srca, kazuje da je namaz, slavljenje Boga, budnost na njegovome putu bolja od sna i svakoga dana
opominju nas te riječi koje su od Allaha Dželešanuhu Omeru Usan i još ashabima nekim došle riječima Hajjal el felah, požurite da se spasite. Da se spasite i od dunjalučkoga neprijatelja, jer kad ste vi, ke ennehum bunjanu mersus, u safove zbijeni, vi ste tada ešida u alel kufari prema neprijatelju i nevjerniku odlučni ruhama u bejnehum, između sebe samilosni. I da se od azaba ahiretskog džehennemskog spasite. Dolazi nam, braćo, hidžra, da nas pita šta je vama džuma. Jel bilo džume prije hidžre? Ne. Kad je poslanik stigao u Medinu, gradio je džamiju, utemeljio džemat, klanjao džumu. A džuma je naš obavezni sedmični skup. Mi, braćo, ovdje dolazimo da izvršimo Božju naredbu. On nam zapovijeda, odazovite se, napustite posao, dunjalučke poslove napustite, dođite, morate doći, ako ste ikako u mogućnosti, u taj sahat džumanski. U njemu ima jedan tren. Kad se dova vjernikova ne odbija, svi taj tren tražimo u ovom odabranom danu, petku. Ali osim toga, mi u ovom džumanskom sahatu dođemo slušati, sebe opomenuti koji je to put na ovom svijetu kojim trebamo ići. Koja su to djela koja ovdje trebamo činiti kako bismo pred svjetova gospodara izašli lica ozarenih, sretni i zadovoljni. Šta to trebamo činiti kako bi nas svevišnji, kad se s njim susretnemo, dočekao riječima selamun aleikum tiptum fedhuluha halidin. Selam aleikum, mir na vas, spašeni ste, u džennet da boravite, vječno stupite. Evo hidžre. Za desetak dana ćemo biti u novoj 1444. godini. I sad smo na džumi kao tekovini hidžre. Sa džume svaki put trebamo izaći bolji, plemenitiji, imanski snažniji. Sa džume svaki put treba izaći iz ove džamije i svake barem jedan više koji će otići u biblioteku i jedan manje koji će otići u kladionicu. Ako nam se ništa ne događa poslije džume, mi smo onda zaboravili jednu snažnu poruku naše vjere koja glasi u džamiji je obred, islam je na polju. Evo nam hidžre, a donijela je muslimanima bratimljenje, približila ih. Dotad nepoznate ljude, ali i u jednih i u drugim u srcima je la ilahe ile la bilo načinilo zajednicu, čvrstu, stamenu, na sve izazove dunjalučke otpornu. I hoće hidžra da nas pita koliko ste vi jedni drugima blizu, koliko ste vi jedni drugima spremni pomoći, koliko ste se vi spremni jedni za druge žrtvovati, koliko vi razumijete kuranski ajet innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna ahawaykum. Vjernici su samo braća. Vjernici su samo braća. Pa bratske odnose gradite. Molim Boga da nam pomogne da poruke hidžre razumijemo i iste živimo. Amin.